U toku su pripreme za sprovođenje javne nabavke za uređenje preostalog dela trga Pirotskih ratnika. Sredstva u iznosu od 36 miliona dinara obezbeđena su iz gradskog budžeta, a očekuje se da radovi počnu u maju. Biće postavljene betonske ploče slične onome odnosno iste kao pored ulice Branka Radičevića, također će biti nova javna rasveta, novi mobilijar, sve ono što inače, ove zelene površine, sve ono što inače radimo kada rekonstruišemo ovakve i slične površine. A ono što je bitno također je napomenuti da ćemo iskoristiti skidanje ove postojeće podloge da postavimo i instalacije koje će biti potrebne za kasnu rekonstrukciju doma vojske da ne bi došlo u situaciju da ove, prekopavamo naravno ono što bude novo napravljeno, tako da očekujemo da, kažem, ove građinske sezone i ovaj trg koji je ostao neuređen između ovog, da kažemo, glavnog belog trga i trga pirotskih oslobodavaca, da bude i on uređen i da, eto, naši sugređeni dobiju još jednu modernu i lepu pešačku zonu. Početkom aprila počinju i radovi na uređenju leve strane trotoara u ulici Predraga Boškovića i parkinga na uglu ove i ulice Vuka Pantelića. Posle završenih javnih nabavki počeće građevinski radovi na izgradnji i rekonstrukciji ulica u gradu i selima i uređenju parking prostora. Nastavit ćemo uređivanje javnih površina pored stambenih objekata, parking prostora. Radiće se dakle parking prostor iza ulice Branka Radičevića, ulica Save Kovačevića, odnosno ovaj prostor iza zgrade u Dragošević ulici gdje se trenutno uređuje fasada parking prostor na Kalevo preko puta Lokoil Pumpe, zadnji parking prostor u ulici Knjeza Miloša gdje su cisterne toplane koje više nisu funkcije, dakle bit će oni izvađeni i kasno uređen taj prostor i ovaj trg dakle, od tih javnih površina. Tokom ove građevinske sezone biće uređene i ulice Meše Selimovića, revolucionarnih sindikata, Đure Jakšića, Njegoševa i deo ulice Knjaza Miloša ispred Velikog mosta, najavljuje Svilarov. Radovi se izvode po hitnosti i frekvenciji putnih pravaca. Završena je i projektna dokumentacija za putni pravac Rasnica, Pasjač, Sinja glava.